Dalila Draković, bivša učesnica zadruge nakon učešća u Beloj kući saradnje sa televizijom Pink, odlučila je da se oproba na hajpu. Dalila već neko vrijeme vodi emisiju Dali sa Dalilom i veoma je uspješna u tome. Pored Dalile svoju emisiju ima i Tara Simov, ali sada i Anđela Đurčić kao i Milan Milošević, čije emisije počinju od oktobra. Mnogi zadrugari su najavljeni da će preći na konkurentsku televiziju budući da su najavljivali odličani uslovi. Konkurs je trebalo da se održi u julu, a na audicijama je trebalo da odlučuju Anđela, Milan i Dalila, kao i Memo Haljevac. Također, svako od njih nakon objave o realitiju izbacio na društvenim mrežama anketu da li gledalci žele da ih gledaju kao učesnike ili kao voditelje ovog TV formata. Međutim, Saša Mirković je objavio danas konačnu odluku da ipak neće biti reality programa na televiziji, samim tim će aktualni voditelji Dalila, Anđela, Milan biti uskraćeni angažman ove vrste, već će biti angažovani na svojim emisijama kao i do sada. Ovim povodom se oglasila i Dalila Dragović, koja je podelila ovu objavu u celosti. Hype se neće baviti reality programima u novoj programskoj šemi, ipak smo odlučili da podignemo lestvicu i napredimo program za mlade. Hvala puno svim zainteresovanim ljudima, ali za sada to nećemo raditi, pisalo je u saopštenju direktora Hype televizije Saše Mirkovića.